Francuski predsjednik Emmanuel Macron izjavio je oči današnje posjete Moskvi da veruje da je moguć dogovor kako bi se izbjegao rat u Ukrajini, ali i da Rusija ima pravo da bude zabrinuta za sopstvenu bezbednost. On za francuski žurnal Die Demanche rekao je da je cilj Rusije nije Ukrajina, već pojašnjenje pravila sa NATO i Evropskom unijom, prenosi BBC. Macron je izrazio nadu da će njegov razgovor sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom biti dovoljan da se spriječi vojni konflikt i dodao da vjeruje da će Putin biti otvoren za razgovor o širim pitanjima. Francuski predsjednik, koji je u nedjelju razgovarao i sa američkim kolegom Josephom Bidenom, pozvao je na uspostavljanje nove ravnoteže radi zaštite evropskih država i smirivanja Rusije. Ponovio je da suverenitet Ukrajine nije tema razgovora. Moramo da štitimo našu evropsku braću, predlažući novu ravnotežu koja će moći da očuva njihov suverenitet i mir, rekao je Macron.